svi tuže da naplate dugove. To je logično. Samo Fejs tuži da natjera Bosman da im plati. Nelogično, ali istinito. Prije 8 godina Fejs je tužio Bosman samo zbog jedne stvari. Da ispoštuje ugovor, te da po zakonu Fejs isplati prostor u kojem je smješten. Da im da 1,5 milijuna maraka za prostor koji koristi. Presuda je bila donesena u korist Fejsa pred općinskim i kantonalnim sudom. Međutim, Vrhovni sud Federacije je iz neobjašnjivih razloga slučaj vratio na ponovni postupak. Politički utjecaj? Moguće. Danas je u općinskom sudu trebalo biti održano ročište u ovom predmetu. Međutim, isto je odgođeno, o čemu je obaviješten samo tuženi Bosman, ali ne i tužilac, dakle mi, Fejs. Politički pritisci su sve jači, učestaliji. I ovo je jedan od njih, jer ukoliko presuda ne bude u korist Fejsa, to znači i gašenje televizije. Već 8 godina traje agonija koju Fejs proživljava i preživljava od strane Bosmala u kojem je Fejs ismješten. Već 8 godina Fejs je pod političkim pritiskom i jedini cilj im je ugasiti ovu televizijsku kuću. Prije 8 godina Fejs DOO je tužio Bosmal zbog samo jedne stvari, da ispoštuje ugovor, te da po zakonu Fejs isplati prostor u kojem je smješten. Presuda je bila donesena u korist Fejsa pred općinskim i kantonalnim sudom. Međutim, Vrhovni sud Federacije Bosne i Hercegovine je iz neobjašnjivih razloga slučaj vratio na ponovni postupak. Mi se uvijek nadamo da ćemo uspjeti u sporu. Jednostavno zato što smatramo da je Fejs u pravu i da stvarno Bosmal, to smo vidjeli u ovih par godina, nije spreman da ispuni svoje ugovorne obaveze. Mislim da ne želi da tako kaže, nije spreman. A da li je u mogućnosti ili nije, ali mislim da ne postoji spremnost da izvrši svoju ugovornu obavezu. Posebno čudi činjenica da je istog dana kada je zakazano, a potom i otkazano ročište, u jutarnjim satima, tačnije u 9 sati i 22 minute, urednicima Fejs televizije potvrđeno da će ročište biti održano, te da nemaju informaciju o otkazivanju. Senad Hadžifejzović i ekipa Fejs televizije su se pojavili u sudu, dok je tužena strana znala da ročišta neće biti, pa se iz Bosmala niko nije pojavio. Naša tužba je vrlo jednostavna. A za mnoge je paradoksalna. Fejs DOO je tužio Bosmal DOO da poštuju ugovor. Dakle, mi njih tužimo, da laički objasnim, da ih natjeramo, da im platimo 1,5 milijuna maraka, da kupimo prostor po ugovoru koji imamo s njima od prije 10 godina, a je tužba traje 8 godina. Dakle, mi tjeramo Bosmal da uzme 1,5 milijuna maraka i da poštuje taj ugovor. Bosmal, sud će presuditi, već je presudio, izbjegava to i vrlo jasno rečeno nam je da je to iz političkih razloga. Kada su vidjeli 2012. šta nam je uređivačka koncepcija, direktor Bosmala, vlasnik, kako se već predstavlja, je rekao da je dobio naredbu od SDA, od Reisa Cerića, Hasana Čengića i Baker, Izabegovića, danas istera iz tog prostora. Naravno, mi smo tužili i naša tužba je u istom ovom sudu, kakav je pravosudni sistem, mogu reći slobodno, ekspresno, usvojena i mi smo pobjedili na opštinskom sudu, pobjedili smo na kantonalnom sudu i onda je Vrhovni sud iznenada potpuno neočekivano u jedno nacionalno vijeće, moram to tako da kažem, to automatski imam pravo da procjenjujem kao političko vijeće, partijsko vijeće u sastavu od 3 Bošnjaka, vratio taj slučaj ponovo na opštinski sud kod istog sudije. Dakle, isti sudija je prije 8 godina, 9, 7, 8, ekspresno to poručio, zato što je naša tužba čista. Paradoks je u tome da mi njih tjeramo, da im platimo novac, oni trebaju samo da daju brisovnice bankama, nama ili saglasnosti, kako se to već zove, da su saglasni. Dakle, ne poštuju ugovor koji smo imali. To je politički pritisak i stvar je vrlo jednostavna. Ako sud, i da je prije toga sud presudio kontra naše tužbe, Fejs televizija bi bila ukinuta. Gdje ćemo? Nije to stvar napusti prostor pa ćemo da premjestimo kablove, 28 km kablova, studio, tehniku, režije, master, sve, ljude, u neki drugi prostor. To je apsolutno ukidanje televizije, apsolutno. I evo čak prvi pritisak od svih koji se vrše na nas, ovo je prvi, znači tužba, izlazite odavde, blokirani smo, znate da smo struju isključivali, da su nas
bukvalno maltretirali, prekidali program, ugrožavali, ali ono što je bitno, znači u prvom suđenju mi smo dobili pred opštinskim sudom, dobili smo pred kantonalnim sudom i onda je na naše iznenađenje Vrhovni sud, ponavljam još jednom, moja procjena iz političkih razloga, jedno nacionalno vijeće, tri Bošnjaka presudilo i vratilo na reviziju ili kako se što je pravno zove. Ovo je pritisak na Facebook. Svak nekoga tuži da naplati svoj novac. Mi njih tužimo da im damo njihov novac. Znači, to samo politika može da blokira. Ročište je otkazano za 10. septembar, a do tada i do okončanja postupka Face televizija će nastaviti svoju borbu za pravdu i istinu, bez obzira na političke pritiske i prijetnje kojima smo svakodnevno izloženi.